Dobroveče, ja sam Natalija Kovačević, pratite informativnu emisiju Kroz grad koju započinjemo vestima koje su obeležile dan. Subotica obeležila vek oslobođenja u Prvom svetskom ratu. Festival Mlade rakije u Ljutovu iz godine u godinu okuplja sve više izlagača, takmičara i posetilaca. Uoči Svetskog dana borbe protiv dijabetesa koji se obeležava sutra, građani mogu besplatno da provere vrednosti šećera u krvi na Bazaru zdravlja. Od 23. novembra do 1. decembra održat će se festival savremenog pozorišta Desiree Central Station. Polaganjem venaca na spomen ploču na železničkoj stanici i spomenik palim junacima za oslobođenje i ujedinjenje na Puškinovom trgu, obeleženo je 100 godina od oslobođenja Subotice u Prvom svetskom ratu. Tačno u 10:15 sloboda je stigla u Suboticu tog 13. novembra 1918. godine, kada je srpska vojska predvođena potpukovnikom Antom Živulovićem i majorom Mihajlom Bodijem vozom stigla na železničku stanicu i donela vest o kraju Velikog rata. Simbolično, u isti čas i minut, položeni su venci na spomen ploču 100 godina kasnije. Pa ova lokacija za grad i region ima višestruki značaj. Na ovoj lokaciji su dočekani ti div ljudi, ti div borci, oslobodioci Subotice i regiona, ti ljudi koji su podneli najveću žrtvu u Prvom srpskom ratu. Znamo da je srpski narod ostao bez 28% svog stanovništva u Prvom svetskom ratu. Vidimo i dan danas neke namere da se to ni podništava, ali mi znamo, mi imamo svoje korene, mi znamo naše pretke, mi smo njihovi izdanci i mi ćemo istrajati u svemu tome i istrajat ćemo u obeležavanju dok god smo živi. U spomen na stradale na Puškinovom trgu služeno je opelo, a zatim su položeni venci na spomenik palim junacima za oslobođenje. Venac je položio i Radoje Krstajić, čiji je otac Milić Krstajić kao dobrovoljac učestvovao u Velikom ratu. Prvog svetskog rata je učesnik i sve do 1918. godine, tada je u borbi sa Austro-Ugarskom zarobljen i u Mađarskoj u Nađmeđer. Tamo je sa još 100 dobrovoljaca služio mađarskim vlastima i uspeo je, s obzirom da je poljoprivredne radove radio, da preživi. Samo 12 dana nakon oslobođenja odlukom Velike narodne skupštine o prisajedinjenju Bačke, Banata i Baranje, na kojoj jednu od presudnih uloga odigrao sveštenik Blaško Rajić, Subotica je zvanično postala deo Srbije. Festival Mlade rakije 11. po redu održan je i ove godine u Ljutovu. Udruženje proizvođača i ljubitelja rakije Subotička peščara organizuje ovaj festival u znak sećanja na poznatog subotičkog poljoprivrednog proizvođača Blaška Kopilovića. Među brojnim ljubiteljima rakije, viljamovku i jabuku izložio je Subotičanin Zlatko Tomić, koji kaže proizvodi samo za sebe i prijatelje. Godina je za rakiju bila nešto nepovoljnija, što je dodaje utisak svih koji su je probali. Problem je da ova viljamovka ove godine naspram prošlogodišnje nema taj fini ukus, ali je dobra. Znači, svi koji dođu i vidite i sami, na štrand svi kažu da je dobra. Ali trudili smo se. Anđelo Amaro, koji već 10 godina proizvodi rakiju, ove godine izložio i jednu i nesvakidašnju od kruške Karamanke. I on potvrđuje da je godina za rakiju bila nepovoljnija. Ove godine je slabije mnogo i aroma je slabija, ali uz pažnju, uz polako pečenje rakije, uz sve to što ide, bude dobra rakija. Jedan od organizatora festivala i proizvođač rakije, Dejan Stanko, kaže da je zbog mrazeva rod voća, naročito kajsije, bio veoma slab, tako da su i ocene nešto lošije nego prethodne godine. Ocene
su nešto malo lošije nego u odnosu na prošlu godinu, ali to može da se meri i samim tim nekim agroekološkim i uslovima i mikroklimom. Tako da, generalno nije to ništa, da kažemo, zabrinjavajuće ili loše. Da festival Mlade rakije prerasta u ozbiljnu manifestaciju potvrđuje ne samo sve veća posećenost, već i rekordan broj takmičara. 37 izlagača, 184 uzorka i čak 12 vrsta rakije. Ove godine imamo novo to što imamo 3 uzorka iz Slovenije, imamo par uzoraka iz Hrvatske i imamo par učesnika dole iz Srbije i okolina Beograda i samo Beograda. Tako da počinjemo da se širimo. Prvi put ove godine na jednom štandu se izlaže džin. Eto, to su profesori domać, da, homemade džin. Inače, koncepcija celog ovog festivala je da svi ovi koji su ovde učesnici takmičenja iz samog štanda i izlaganja su homemade proizvođači. Pobedu je ove godine odnela Viljamovka Zorana Mrđanova, odmah iza nje po oceni stručnog žirija našle su se i rakije od jabuke destilerije Čolaković i komovica Zorana Varađanina. Uoči Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, koji se obeležava 14. novembra, održan je Bazar zdravlja u megamarketu Roda u organizaciji Centra za promociju zdravlja, Zavoda za javno zdravlje i preventivnog centra Doma zdravlja. Lekari napominju da od dijabetesa tipa 2 podjednako oboljevaju i muškarci i žene, pogotovo starijeg životnog doba, a da je sve veći broj gojazne dece koja u budućnosti imaju veću šansu da obole od dijabetesa. Zainteresovani građani imali su priliku tokom prepodneva da izmere vrednosti šećera u krvi, holesterola, indeks telesne mase, visinu i težinu uz procenu telesne uhranjenosti. S obzirom na to da, kako priznaju, ne mere šećer redovno, kažu da su ovakve akcije i više nego dobrodošle. Čini mi se super. Pošto stvarno čovek u par sekundi može da sazna. Pa ova akcija sigurno dobra i treba da se to nastavi u buduće, a nisam nešto baš redovan. Sad se to stanje pogoršalo, povišen šećer, vrlo povišen i pomalo sam zabrinut. Ne berim često, ali nema problema sa šećerom, ali već kad dođem onda izberim i pritisak i šećer, tako da svaka čast, ovo je zaista dobro. Lekari upozoravaju da je iz godine u godinu sve veći broj ljudi koji obolevaju od dijabetesa, a da je ta metabolička bolest u korelaciji sa gojaznošću koja utiče na nastanak dijabetesa tipa 2. U 30% slučajeva potvrde dijagnoze pacijenti već imaju komplikacije, što znači da bolest nije otkrivena na vreme. Najčešći simptomi su pojačana glad, žeđ, mokrenje, a osim toga mogu se javiti i crvenilo, i svrab kože, i trnjenje ekstremiteta. Ukoliko u porodičnoj anamnezi postoji već oboljevanje u porodici, pogotovo kada su u pitanju uži članovi porodice, onda svakako to treba kazati svom izabranom lekaru i on će odrediti dinamiku potrebnih pregleda. Ali ako obratimo pažnju na simptomatologiju, onda možemo i sami reagovati u slučaju da se pojavi nekih od simptoma. Prema rečima doktorke Zorice Dragaš iz Centra za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje, normalne vrednosti šećera u krvi se kreću u rasponu između 4 i 6,1 milimola po litru. Na održavanje adekvatnog nivoa šećera u krvi pozitivno utiče stil života koji obuhvata redovnu fizičku aktivnost, zdravu ishranu, redovan san, dovoljan unos tečnosti, izbjegavanje stresa, duvanskog dima i alkohola. Šećerna bolest nije tipična po tome da oboljevaju učestalije osobe muškog ili ženskog pola. Mislim da su jednako ugrožene osobe bez obzira na pol, s tim da starije osobe imaju veću verovatnoću nastanka šećerne bolesti, kao i mnogih drugih hroničnih bolesti, i upravo zbog nakupljanja spoljašnjih tih takozvanih faktora rizika za zdravlje tokom godina. Ako je šećerna bolest tipa 2 nastala, onda da bi lečenje bilo uspešno, ponekad je dovoljno samo promeniti režim ishrane i povećati fizičku aktivnost u skladu sa zdravstvenim stanjem, ali ako to nije dovoljno, to je obavezno. Međutim, ako nije dovoljno, tome se dodaje terapija, bilo da je to u obliku tableta ili se dodaje insulin. I već sve ono što savet lekara kaže treba da se primenjuje u svakodnevnom životu.
Pored prevencije bolesti, prema rečima lekara, značajno je i rano otkrivanje dijabetesa, zbog čega se preporučuju preventivni pregledi barem jednom godišnje, kako bi se na taj način izvršile provere faktora rizika. U okviru programa U slavu 13. novembra u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava proteklog petka je održana promocija romana Veliki juriš autora profesora doktora Slobodana Vladušića, pisca, eseiste, književnog kritičara i vanrednog profesora na odseku za srpsku književnost Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Veliki juriš je istorijski roman koji čitaoce vraća u rano proleće 1916. godine, vodeći ih do Krfa i Solunskog fronta, a priča prati poručnika srpske vojske Miloša Vojnovića, koji se na Krfu oporavlja od prelaska preko Albanije. Vrlo je teško sada rekonstruisati kako se ta ideja pojavila u mojoj svesti, ali ono što je izvesno to je da ja zaista volim istoriju, volim taj period između negde 904. 5. pa do 45. godine, prvu polovinu 20. veka. U tom vremenu je Prvi svetski rat glavni i centralni svetski događaj. Čak i Drugi svetski rat jeste neka vrsta nastavka Prvog svetskog rata, kao što je onda kraj Drugog svetskog rata zapravo kraj jedne epohe u kojoj je Evropa vodila svetske poslove. Kasnije se to, dakle, posle 45. pomera u drugim pravcima. Hoću da kažem, to je neka vrsta istorijske rekonstrukcije, ali ovaj roman nije samo istorijski roman, on je jedan thriller i ima elemente i ljubavnog romana, i ono što je lepo, bar meni kao pisu, to je baš sama ta činjenica da ne mogu da rekonstruišem kako se ovaj roman pojavio i kako mi se uopšte javila ova ideja. Ono što znam jeste da sam uživao dok sam ga pisao i sad iskreno uživam dok čitam neke epizode koje su mi posebno drage. U prostorijama Bunjevačke matice u subotu je održana još jedna istorijska tribina pod nazivom Žene za istoriju Bunjevke i Srpkinje. Tribina je održana u sklopu programa obeležavanja 13. novembra 1918. godine, odnosno oslobođenja Subotice u Prvom svetskom ratu. Tom prilikom doktorantkinja na Fakultetu za medije i komunikacije Singidunum Sandra Iršević predstavila je deo svog istraživačkog rada o ženama koje su pre 100 godina dobile pravo glasa na Velikoj narodnoj skupštini 25. novembra 1918. godine, o Milici Tomić iz Novog Sada, Mari K. Jovanović iz Pančeva, Katici Rajčić, Olgi Stanković, Anastaziji Tazi Manojlović, Mari Malagurski i Magdaleni Mandisudarović iz Subotice. To je izuzetno bitno zato što pre 100 godina, kada je počeo tek da se razvija prvi talas feminizma i govorilo se o emancipaciji žena, kada u evropskim zemljama koji su nama danas primer demokratije, žene nisu imale pravo glasa. 7 žena, od tih 5 iz Subotice, su imale pravo glasa. Nažalost, puno pravo glasa one su stigle tek nekoliko decenija kasnije, tačnije 1945. godine, kada je formirana Jugoslavija i kada se krenuo taj neki drugi talas feminizma i krenulo se sa opismenjavanjem žena. Međunarodni i regionalni festival savremenog pozorišta Desire Central Station 2018 sa podnaslovom Barbarikum u organizaciji pozorišta Kostola Njedeže održat će se od 23. novembra do 1. decembra. Na festivalu će biti izvedene predstave pozorišta iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Mađarske, Makedonije i Rusije. Hasanaginica Novosadskog pozorišta 6 likova traži autora Olivera Frljića i Diktatura Inženjerskog teatra Ahe iz San Peterburga samo su neki od predstava koji će obeležiti bogat program Međunarodnog regionalnog festivala savremenog pozorišta Desire Central Station, koji će se ove godine odvijati pod naslovom Barbarikum. Problemi kojima se bavimo, u stvari možemo tretirati kao varvarski problemi, znači uvek u nedostatku određene civilizovanosti. Također možemo gledati na reč barbarikum ili varvarstvo, ako gledamo iz ugla određene licemerne sistema i određenog licemernog sistema ili društva, da ju to u stvari predstavlja
jedan drugačiji i neprihvaćeni, nekonvencionalni pristup slobodi. Znači, varvarikum tumačimo i u pežurativnom smislu, a i u nekom, ajde, kritičkom, pozitivnom smislu, ali svakako u tom odnosu raznih svetova. Festival će zatvoriti koncert grupe Laibach, za koji ulaznica košta 700 dinara. Karte za predstave prodaju se po ceni od 450 dinara, odnosno 300 dinara za đake i penzionere, a komplet ulaznica košta 5500 dinara. Karte se mogu rezervisati putem e-mail adrese ticket@desirefestival.eu ili putem telefona 531-991 i 064-235-4930. U periodu od 5. do 12. novembra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 12 saobraćajnih nezgoda. U 9 saobraćajnih nezgoda 3 osobe su teže, a 22 osobe su lakše povređene, dok je u 3 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 43 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 328 prekršajnih naloga i saobraćaj je isključeno 9 vozača, od kojih je za 5 određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 21 intervenciju. U prigradskom i međumesnom saobraćaju menja se red vožnje od četvrtka 15. novembra. Na liniji Subotica-Sombor ukida se polazak iz Subotice 18:25 i polazak iz Sombora u 20:10. Umesto polaska u 18:25 za Sombor, uvodi se polazak u 18:25 do Bajmoka, tačnije Rate. Na liniji Subotica-Orom, Novo Selo, ukida se polazak iz Subotice u 14:05 i polazak iz Novog Sada u 16:25. Što se tiče prigradskih linija, na linija 23, polazak iz Dušanova u 16:00 se pomera na 16:05, na liniji 25, polazak iz Subotice u 5:20 se pomera na 5:35, polazak iz Dušanova u 6 se ukida, a polasci u 6:20 i 6:30 iz Dušanova se pomeraju na 6:10 i 6:20. Na liniji 26, polazak u 13:25 iz Subotice za Bajmok se pomera na 13:35. Na liniji 30, polazak u 9:20 iz Đurđina će se obraćati preko Starog Žednika. Ukida se polazak u 9:35 iz Novog Žednika. U gradskom saobraćaju i dalje važi red vožnje koji je u primjeni od 15. januara. Kontejneri za sakupljanje kabastog otpada iz domaćinstava sutra će biti postavljeni u mesnoj zajednici Aleksandrovo kod okretišta autobusa u ulici Starine Novaka, ulici Jelene Čović, na zaobilaznom putu na krivini posle Bunarića, kod škole u ulici Aksentija Marodića i kod kafane Bačvanka. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra od 9 do 13 časova, struje neće biti u Velikom Radanovcu od 9:30 do 14 časova u Donjem Tavankutu, ulicama 27. Nova, Nikole Tesle broj 15, 37, 37B, 41, 41A, 43-60, Marka Oreškovića broj 39, Mije Mandića broj 34. Od 10:30 do 11:30 struje neće biti u Đurđinu, u ulici Narodnog fronta, Vojvođanska, Subotička i delovi Prvomajske, Jovana Mikića, Maršala Tita, Oktobarske, a od 11:30 do 12:30 u Matka Vukovića i delu ulice Vladimira Nazora. Od 22. oktobra, kada je počela vakcinacija protiv gripa, u Subotici je vakcinisano 2295 građana, od čega 1700 u prvoj nedelji. S obzirom da je u Dom zdravlja pristiglo 3900 vakcina, građani se još uvek mogu javiti na vakcinaciju. Pravo na besplatnu vakcinaciju imaju osobe starije od 65 godina, kao i pacijenti koji imaju hronične bolesti.
Ambulanta u Bačkim Vinogradima će sutra raditi od 10 do 13 časova, ambulanta u Hajdukovu od 13.30 do 17 časova, ambulante Ogranak 3 i u Tavankutu od 7 do 14 časova. U nastavku slede i sportske informacije. Ženski košarkaški klub Spartak poražen je na domaćem terenu u utakmici 8. kola prve ženske lige Srbije od Novosadske ženske košarkaške akademije rezultatom 57-74. Košarkašice Spartaka su tako upisale 7. poraz od početka sezone i trenutno se nalaze na 11. poziciji na tabeli. Gošće su bolje otvorile meč, smirenije i sigurnije, već u prve dve četvrtine nadigrale su golubice i otišle na odmor sa 19 poena prednosti. Treća deonica pripala je domaćoj ekipi, znatno energičnije i borbenije košarkašice Spartaka uspele su da se nose sa favorizovanim gošćama. U poslednjoj četvrtini nastavile su u istom ritmu, ali to nije bilo dovoljno da savladaju Novosađanke. Prema rečima Gorana Krstajića, trenera ženskog košarkaškog kluba Spartak, nakon utakmica protiv najjačih ekipa u ligi slede teški mečevi i borba za opstanak. Utakmica u prve dve četvrtine nisam vidio nikakvu borbenost naših igračica, pa tako i rezultat pokazao, bilo je negde 19 razlike, su završili tu toplo vreme, a posle smo, da kažem, ajde popravili dosta igru i u napadu i u odbrani. Iz lige ispada četiri ekipe. Sad je tu između šest ekipa će biti dosta. Mi smo igrali sa najjačima, ovo su jedna od najjačih ekipa sa Zvezdom, sa Partizanom, sa Radivojem Koraćem. E pa sad nam prestoji baš ono teške utakmice. Najefikasnija u domaćoj ekipi bila je Dara Kovačević sa 20 poena, a u ekipi Novosadske ženske košarkaške akademije Lara Radulović sa 19 poena. U prvom poluvremenu nam je falilo energije, kao i trčanja, snage. Pritom u drugom poluvremenu se činilo mnogo bolje i dali smo sve od sebe i mislim da je drugo poluvreme bilo skroz korektno. Sljedeću utakmicu košarkašice Spartaka gostuju ekipi Bora 24. novembra. Rukometaši Spartaka izgubili su na domaćem terenu od prvoplasirane ekipe Dinama iz Pančeva rezultatom 23-27 u okviru 7. kola Super rukometne lige Srbije. Rukometni klub Spartak je tako zabeležio 5. poraz ove sezone i trenutno se nalazi na 10. poziciji na tabeli. Spartak je dobro ušao u meč, poveo je na početku utakmice sa 2 gola, ali su gosti brzo stigli do izjednačenja i u 9. minutu prvi put poveli sa 5-4 preko Kostadinovića. Dugo se igralo gol za gol, a ekipa Dinama je lakim golovima nakon brzo izvedenih lopti sa centra otišla na odmor sa 4 gola prednosti. U daljem toku utakmice nastavljeno je u istom ritmu na obe strane. Gosti iz Pančeva su iskoristili psihološku prednost i u jednom trenutku poveli sa 6 golova razlike. U završnici su gosti imali prednost od čak 8 golova, ali su do kraja meča rukometaši Spartaka uspeli da smanje prednost za konačnih 23-27. Prema rečima Slaviše Lakovića, trenera rukometnog kluba Spartak, tim je rovit ušao u meč sa kadrovskim problemima zbog povreda, ali znali su kakva ekipa im dolazi u goste. Znali smo mi ko nam dolazi u goste, sigurno da je Dinamo iz Pančeva najkvalitetnija ekipa u ovom ligaškom dijelu. Mi smo dobro otvorili utakmicu i jedan veći deo prvog poluvremena bili otprilike u tom egalu. I šta sam ja tražio od igrača, da mi moramo u napadu igrati tako da se izrazim jednu šah igru, da ne smijemo šutnuti iz neke polušanse i pokazalo se večeras kako su nas oni kaznili. Kako navodi trener Dinama Petković Ivan, nikada u istoriji nisu pobedili u Subotici pa su se za ovaj meč maksimalno ozbiljno pripremali. Igrali smo go za go čitavih 26-27 minuta, uspeli smo onda da posljednjih par minuta prvog poluvremena prevedemo i dođemo do neke osjetnije prednosti, odnosno 4 razlike. Znali smo da je Subotica mlada ekipa i čekali smo svoj trenutak da sa jednom dobrom igrom u odbrani pre svega i sa lakim golovima da napravimo prednost. Sljedeću utakmicu Spartak igra u subotu u Šapcu protiv Metaloplastike. Na kraju šetnje kroz grad poslušamo i vremensku prognozu. Za 14. dan novembra meteorolozi najavljuju pretežno sunčano vreme sa malo oblaka i malo hladnije u odnosu na danas. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura 4, a maksimalna do 15 stepeni. Biometeorološka situacija će imati povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i nervno-labilnim osobama. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i poremećaji sna.
Još jednom slede vesti dana. Subotica obeležila vek oslobođenja u Prvom svetskom ratu. Festival Mlade rakije u Ljutovu iz godine u godinu okuplja sve više izlagača, takmičara i posetilaca. Uoči Svetskog dana borbe protiv dijabetesa koji se obeležava sutra, građani mogu besplatno da provere vrednosti šećera u krvi na Bazaru zdravlja. Od 23. novembra do 1. decembra održat će se festival savremenog pozorišta Desiree Central Station. Prošetali smo kroz grad ovog utorka. Ukoliko ste nešto propustili, posetite naš sajt tvsubotica.com ili Facebook stranicu. Prijetno večer!